Dobreče, futbaleri Inđije odegle su juče generalnu probu pred skori start prvoligaškog takmičenja na gradskom stadionu. Ostala ekipa Novosadske Vojvodine u svom kombinovanom sastavu. Na kraju pobjeda Novosađana rezultatom 4-2 i pored vojstva ekipe Inđije od 2-0. Ovo ne može biti dobar predznak pred nastupajuće prvoligaške utakmice, a već u subotu futbaleri Inđije gostuju u Sudulici kod ekipe Radnika koju prosto moraju u svojoj borbi za opstanak da pobede na gostovanju. A odbojkašice Inđijske mladosti gostovali su u Zeninu kod ekipe MD Zeninin. Nažalost, i ovog puta su poražene od ove ekipe. Inđinčanke su gostovale u Zreninu u za njih veoma bitnoj utakmici 16. kola Prve lige Srbije. Domaćin utakmice MD Zrenin je bio pred ovaj vojvođanski prvoligaški derbi u ulozi favorita, a tu ulogu su one na kraju i opravdale. Kao jesenas, Zreninke su sa istim rezultatom pobedile ekipu mladosti sa 3-1 u setovima. Prvi set domaće odbojkašice relativno lako dobijaju sa 25-19. Praktično, bez pravog otpora je MD stigao do vojstva od 1-0. U drugom setu Inđinčanke su zagrale mnogo bolje i ličile su na tim koji osvaja prvoligaške bodove. Taj set na oko tesno dobija mladost sa 25-23. Bilo je to 1-1 u setovima i nada u potpuni rezultatski preokret. Ipak, nastavak meča je pokazao da je to bilo samo trenutno nadahnuće gošći, jer su domaće odbojkašice lako i brzo dobile dva naredna seta sa 25-19 i 25-15. Bila je to glatka pobjeda MD Zrenjanina sa 3-1 u setovima. Vidjeli ste u drugom setu da je Inđija ipak ekipa koja zna da se bori. Devojke su se hrabro borile, iako je kvalitet na našoj strani, moram priznati. One se bore za opstanak. Mi smo ovom pobedom, nadam se, to obezbedili. Idemo dalje. Očekivali smo ove bodove. Mislim da igra nije bila na onom nivou na kojem je publika navikla da nas gleda, ali 3 boda su vrlo značajne za nas. U daljoj trci za neki prilaz vrhu tabela. Saša Bandić, stručnjak Inđijske mladosti, nije bio zadovoljan pre svega igrom svoga tima. Zaslužili su pobedu, nažalost moja ekipa nije bila na nivou na kojem bi trebala da bude. Ne znam zašto, ne znam kako, ali eto, potrefilo se da nemamo dobar dan, da imamo mnogo grešaka u igri, nismo bili raspoloženi za igru. Sljedeću utakmicu Inđinčanke igraju protiv ekipe Radničkog iz Beograda. Tačan termin još nije utvrđen, a kao jedan od mogućih je petak sa početkom od 21 čas. U prostorijama kuće fudbala u Staroj Pazovi održan je sastanak izvršnog odbora područnog fudbalskog saveza Srema. Donete su neke bitne odluke o postojanju ovoga saveza, no o tome nešto više iz reči potpredsjednika izvršnog odbora Dragana Despotovića. Ostajemo još malo u svetu fudbala. Naime, sinoć je održan sastanak u prostorijama Fudbalskog saveza opštine Inđije, gdje su se sastali svi predstavnici klubova sa naše teritorije, posebno klubova koji se takmiče u onim najnižim stepenima takmičenja. Gost na ovom sastanku je bio i zamjenik predsjednika opštine Inđije, Milan Bodiraža, koji je inače i zadužen za sport u Inđijskoj opštini. Naravno, na ovom sastanku su klubovi se žalili na trenutnu financijsku situaciju, a Milan Bodiraža im je objasnio trenutan položaj Inđijske opštine
opštine vezan za ovaj sport, odnosno za fudbal. Nadamo se da će se iznaći rešenje i da u budućnosti nijedan fudbalski klub neće biti ugašen. Na tom putu je bio fudbalski klub Ženičar koji je podneo zahtev područnom fudbalskom savezu Srema za mirovanje. Naime, u narednih 6 meseci fudbalski klub Ženičar će se faktički pripremati za takmičenje, ali ovog puta u opštinskoj fudbalskoj ligi Inđija Stara Pazova. Vidjet ćemo kako će ovaj prelazni period proći za ovaj klub, a ono što je sigurno, Ženičar se neće takmičiti ovoga proleća u prvoj sremskoj fudbalskoj ligi. Svi njegovi rezultati će biti brisani i automatski će i po sili zakona, fudbalskog zakona, naravno, on biti preseljen u opštinsko takmičenje. Ovo su bile sportske vesti Radio Televizije Inđije.